Zdravo dragi investitori. Analitička zajednica je u kontaktu Jodec, Željk, Dolkob. Počnimo sa sažetim informacijama o kompaniji. Ako je potrebno, možete pauzirati video. Možete detaljnije pogledati svaki parametar dotične kompanije. Sa vama ćemo analizirati trenutne fundamentalne pokazatelje kompanije. RIO, AEU, UDOLF, AEOO. Pregled je zasnovan na podacima od 14. jula 2025. godine. Po klasifikaciji Željk Gdelan društvo Odgovondo PEK pripada pod kategoriji POVLBL. U proceni učestvuje 21 kompanija. Potražite konačna rešenja pred kraj videa. Ocena kompanije 3,5 od 10. Prosečna ocena za podkategoriju je 3 boda. Ako pogledate veoma široko, unutar čitave američke berze u celini, vidimo da je prosečna ocena za celu berzu u celini 1,8 poena. Sa rezultatom od 3,5 poena LDCOLD PEK. Upoređujući dinamiku cene akcija preduzeća LDCOLD PEB i akcije podkategorije, vidjet ćemo da su zalihe u poslednjih 12 meseci LDCOLD TEM pokazao promenu od 52,7%. U odnosu na dinamiku cena u podkategoriji, minus 3,1%. Tržišna kapitalizacija preduzeća LDCOLD TEM iznosi 1,51 milijardu dolara. Tržišna kapitalizacija podkategorije je 89 milijardi dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije je 1,7 milijardi dolara. A bilansna kapitalizacija podkategorije je 19 milijardi dolara. Upoređivanjem akcija berzanske i knjigovodstvene vrednosti vidimo sledeće. Deliti LDCOLD PEK u podkategoriji pri proceni tržišne vrednosti iznosi 1,699%. Kapitalizacija knjigovodstvene vrednosti je 9,01%. Ocena tržišnog učešća preduzeća i knjigovodstvene vrednosti u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Finansijske obaveze organizacije koja se proučava iznose 0,39 milijardi dolara. Odnosi duga i knjigovodstvene vrednosti predstavljaju 23% kapitala kompanije. Ocena duga kompanije, dobro minus 1 bod. Odnos berzanske vrednosti kompanije i zarade je 30. Sa prosekom u podkategoriji 270,5. Procena odnosa cene akcija preduzeća i dobiti u poređenju sa organizacijama u podkategoriji, veoma dobro minus 2 boda. Profit za poslednjih 12 meseci iznosio je 50 miliona dolara. Očekuje se da će projektovani profit za narednih 12 meseci biti 67 miliona dolara. Procena pokazatelja očekivane buduće dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji dobro i 5 poena. Odnos cene i prihoda kompanije je 6,1. Prosek u podkategoriji je 2,7. Procena odnosa cene akcija preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Prihod za poslednjih 12 meseci bio je 250 miliona dolara. Predviđa se da će budući prihodi za narednih 12 meseci biti 310 miliona dolara. Ocena indikatora očekivanog budućeg prihoda u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro i 5 poena. Marginalnost je 20,2%, pri čemu je prosek za podkategoriju 1%. Procena profitabilnosti u poređenju sa indikatorima podkategorije dobro minus 5 poena. Udeo preduzeća u pogledu broja zaposlenih u podkategoriji je 2,056%. Što je za 21% više od tržišne kapitalizacije. Iznos kapitala za svakog zaposlenog u organizaciji je jednak 345.000 dolara. A u podkategoriji je 417.000 dolara.
Ocena visine kapitala preduzeća po zaposlenom u odnosu na pokazatelje u podkategoriji dobro i 5 poena. Iznos dobiti po zaposlenom je 11,5 hiljada dolara. Sa prosekom za podkategoriju 1,5 hiljada dolara. Procena dobiti po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro i 5 poena. Obim prihoda po zaposlenom u organizaciji je 57.000 dolara. Podkategorija 155.000 dolara. Ocena prihoda po zaposlenom preduzeća u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan i 0 bodova. Akcije na prodaju su 1,1%, sa prosekom za podkategoriju 14,5%. Indikator CAD 14 pokazuje nivo od 47% za kompaniju LDCOD Mac. Dok za podkategoriju Nivor C 14 iznosi 62%. Stvarna vrednost akcija kompanije je oko 48,99 dolara. Ciljna cena za akcije kompanije je oko 55,87 dolara. Idemo na tabelu sa narudžbinama. Dostupna je minus veza do nje u zakačenom komentaru. Tabela naloga sadrži apsolutno sve javno prihvaćene odluke u datoj sezoni od strane referentnog sistema za procenu akcija ŽEVK u BKRKD. Pristup tabeli porudžbine je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat analize hartija od vrednosti preduzeća LDCOD PAC. Informaciono minus referentni sistem ŽERK u BKRKD donosi se sljedeća odluka. Otvorite trgovinu za kupovinu po ceni od 49 dolara. Nalog je otvoren jer kompanija ima relativno dobro vrednovanje i trend cena. Procena preduzeća izvršena je metodom procene Akimskim indeksom. Take profit je postavljen na 69,07. Stop gubitak je postavljen na 28,93. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom. U ovom slučaju, posao se automatski fiksira na kraju trgovanja 13. avgusta 2025. godine. Ili posljednjeg trgovačkog dana pre navedenog datuma. Ticker OO- bit će balans nalog za prodaju. Video o nalogu za balansiranje će biti ili je već objavljen na ovom kanalu. U slučaju zatvaranja nekog od naloga minus glavnog ili balansnog. Druga porudžbina je fiksirana po posljednjoj ceni. Puno hvala publici što je odgledala do kraja i koristila informaciono minus referentni sistem iz ŽERK u BKRKD.